jedan od najvažnijih projekata koji javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta treba da realizuje u ovoj godini je izrada prostornog plana grada Pirota. Tim na čelu s odgovornim planerom Slavišom Tošićem radio na ovom strateškom dokumentu i tokom vanrednog stanja, jer su organizovali rad od kuće. Rani javni uvid je već sproveden, a izrada nacrta plana je u završnoj fazi. U toku ovog vanrednog stanja posao je organizovan od kuće, to apsolutno nije bilo nikakvih problema, jedino terenski rad koji je zbog zabrane kretanja bio malo problematičan, pa nije ni održan, pa ćemo to u narednom periodu malo da pojačamo tu aktivnost, tako da za jedno dve do tri nedelje, recimo kraje maja, imat ćemo gotov dokument nacrta prostornog plana koji onda predajemo odeljenju za urbanizam, odnosno komisiji za planove, i nakon održane sednice komisije za planove, ako sve bude u redu, dokument ide na javni uvid. Javni uvid traje mesec dana. Tada će svi zainteresovani moći da iznesu svoje zamerke i sugestije. Javni uvid traje 30 dana, u toku javnog uvida bit će organizovana jedna javna prezentacija, tako da svi zainteresovani, fizička lica, privatna lica, organizacije, bukvalno svi mogu da daju svoje primedbe, sugestije, o kojima će opet komisija nakon završenog javnog uvida imati svoju sednicu i dati stav o tome. Po završetku javnog uvida, komisija za planove treba da odobri nacrt plana i on se dalje šalje na usvajanje resornom ministarstvu. Ako ministarstvo da zeleno svetlo, prostorni plan grada Pirota treba da se usvoji u Skupštini grada. Tošić očekuje da to bude završeno početkom jeseni. Posle toga će se raditi još jedan važan strateški dokument, plan generalne regulacije Zavojsko jezero. To nećemo čekati usvajanje prostornog plana, već odmah nakon javnog uvida, u toku javnog uvida prostornog plana, počinjemo sa izradom ovog novog planskog dokumenta koji će obuhvatiti užu zonu zaštite vodoakumulacije Zavoj. Kako Tošić ističe, taj strateški dokument je izuzetno važan, posebno za razvoj turizma, jer će omogućiti ozakonjenje građevinskih objekata oko Zavojskog jezera. Plan detaljne regulacije Zavojsko jezero treba da bude završen do kraja godine.